Oglas to govorim zbog vašeg djeteta, ali nemojte... Ne znate, naravno. Znači, ono što smo mi insistirali da Elektroprivreda Srbije bude učesnik u projektu, ali zbog određenih dešavanja u Srbiji, promjene vlasti i tako dalje, i određenog momenta koji smo mi imali ovdje u Republici Srpskoj, mi smo se odlučili za opciju odabira strateškog partnera, a samim tim imali smo i signale iz Elektroprivrede Srbije da je jednostavno takva situacija Elektroprivrede Srbije da oni jednostavno ne bi u ovom trenutku mogli da ulazi u taj projekat, jer taj projekat je ipak projekat od 500 miliona eura. Tako da je potpisano određen protokol o razumijevanju. Pa nije 100 pare uopšte. Potpisan je protokol o razumijevanju. Još postoji mogućnost da Elektroprivreda Srbije u kasnijoj fazi ovog projekta uđe u ovaj projekat kao manjinski partner, naravno. Ali ono što mi radimo na Srednjoj Drini u saradnji sa italijanskim partnerom, odnosno sa italijanskom državom, radit će se tri elektrane kapaciteta 300 MW. U ovom projektu italijanski partner će imati 51% učešća, a Elektroprivreda Republike Srpske i Elektroprivreda Srbije imat će 49% učešća. I upravo ovih dana u Srbiji treba da se ratifikuje sporazum o energetskoj saradnji između Republike Italije i Republike Srbije, a mi smo vođeni tim sporazumom kroz sporazum o paralelnim odnosima sa Republikom Srbijom priključili se tom sporazumu sa Republikom Italijom. Ono što je bitno i što je vezano za ovaj sporazum, ono što gospodin Krsmanović non stop se pribojava da će neko da nas opljačka, u ovom ugovoru Vlada Republike Italije garantuje otkupnu cijenu struje od 155 eura po megawatt satu, što znači 3 do 4 puta veću nego trenutno na tržištu električne energije, i ta struja će... Gdje je tu naša dobit? Naša dobit je da Elektroprivreda Republike Srpske i Elektroprivreda Srbije neće uložiti ni 1 euro u ovaj projekat, a imat će 49% vlasništa, jer cijeli projekat će finansirati vlada Italije kroz svoje... Spasi nas Italija, daj da nas okupiraju. Naravno, Italija je naš poslovni partner, drugi po važnosti. Opet nipodaštavate relacije, ekonomske relacije sa određenim zemljama. Njemačka, Italija su naši i Austrija naši najvažniji spoljno-trgovinski partneri. I ako neko već ulaže u Bosnu i Hercegovini i Republiku Srpsku, šta je problem ako hoće da uloži u energetski sektor, a pod dvema poljima... Hoće da izvuče kajmak, a nama da ostavi nulu. O tome se radi. Znači, neka on zaradi, ali da ostavi dobit na čitavom prodaju. Zato sa druge strane je Vlada Republike Srpske da se pobrine o ekonomskom interesu Republike Srpske i ovog naroda koja živi ovdje. I naravno, ono što mi radimo je veoma isplatimo i veoma konkretno. I ono što ćete brzo da vidite na terenu, da će početi konkretno sa određenim građevinskim radovima, pogotovo na sistemu Gornja Drina, a naravno uzimajući obzir sve vaše instrukcije, mi ne razmišljamo od izbora do izbora, mi razmišljamo dugoročno i strateški. Ovo što smo radili, to je jedan strateški potez. Za njih 30 godina nije ništa napravljeno, samo pričate prazne priče. Pa šta ste sad napravili? Vi samo zakuvali ovaj čovjek. Ništa vi niste napravili. Ono što je napravljeno je napravljeno jedan veoma dobar okvir i uspjeli smo da dobijemo kompaniju koju određene zemlje jednostavno nisu mogli da privuku. Ono što smo mi sa njima napravili, to je dobar posao i to će brzo na terenu da bude i vidljivo. Evo nas ponovo u studiju. Gospodine Krsmanoviću, čuli ste. Da pojasnim, jer se ostavila dilema zašto Nijemci, zašto Italijani. Kyoto protokolom je propisano da sve najrazvijenije zemlje svijeta moraju da smanje emisiju štetnih gasova u atmosferi zbog globalnog zagrijavanja i da to kompenziraju kroz obnovljive resurse, kroz takozvanu zelenu energiju. I oni su došli ovdje samo da dobiju beneficije svojih država u skladu sa Kyoto protokolom i da ovaj resurs iskoriste za te namjene. Nisu apsolutno tu da bi razvili ovo područje skladno i harmonično na čitavom području. Mi hoćemo da ovi projekti budu razvojni, da oni podrazumijevaju rješenje i saobraćaja, i socijalne problematike, i ekonomskog razvoja, da se sagledava kompletno cjelina tog prostora. Znate da se jedan objekat gradi 5 godina.
Zamislite, imate toliko u građevinsku operativu. Samo problem je tu smeća od tih 5000 ljudi koji će tu raditi. Od vodosnabdijevanja. Zamislite kad se ti objekti naprave. Oscilacije vode, prečišćavanje otpadnih voda, kolektori. Ako se to ne napravi u toku izgradnje, to će sve ostati kao brlog na tom području tamo, a strana će da izvlači samo kajmak. To se zove raubovanje resursa. I o čemu mi pričamo ovdje večeras jeste da se kroz projektnu dokumentaciju, kroz studiju utjecaja na okolinu, kroz studiju opravdanosti izgradnje, kroz studiju o režimu rada, kroz prostorno-planski akt, prostorni plan posebnog područja Gornja Drina, to sve uredi i da to zna svaki stanovnik na Drini šta dobiva, šta gubi. Tačno je da ima štetnih posljedica od hidroelektrana, ali se mogu ublažiti. Dajte da se to uradi. Ima li nešto dobro u ovom ugovoru i ovom projektu? Pa to je jedina, ovo je jedina stvar koja može riješiti ekonomsku krizu u Republici Srpskoj, Srbiji i Crnoj Gori. Ovakvi razvojni projekti. Više šanse nema. Zato smo mi protiv toga ovako žučni. Što se to daje strancima? Jer nam više spasa nema. Ovo je zato da se govori o teškim riječima koje su nekad izdaja i ostalo. I tačno stojim iza tih riječi. Nema više nijednog razvojnog kapitalnog projekta na našim resursima koji može pokrenuti investicioni ciklus. Da. Nije ekonomski isplativ. Evo se možete vi trljati autoputevima. Neće vam to pokrenuti ekonomsku krizu ovdje. Struja je budućnost. Energetika je budućnost. Energija sa vode je budućnost. Ali nemoj da to damo strancima. Dajte da to uradimo i dajte da sačuvamo područje da ljudi ostanu da žive na Drini. I to se može uz ovaj projekt uraditi. Zato ovako žučno govorim. Šta dobija osim 4 hidroelektrane Republika Srpska, gospodine Baštinac? Naravno da samim tim što će strani partner da bude suvlasnik ovog projekta, to donosi određenu stabilnost političku i ekonomsku Republike Srpske. Samim tim strani investitori će pratiti poteze jedne takve kompanije i htjeti da dođu da investiraju u Republiku Srpsku, možda u nekim drugim oblastima, ne samo u energetici. Tako da ima tu mnogo dobrih strana i prednosti koji će Republika Srpska da dobije ulaskom jedne takve kompanije u Republiku Srpsku. Znači, riječ je o jednoj velikoj međunarodnoj kompaniji sa velikim iskustvom, sa finansijskim sredstvima i sa mogućnošću da trguje i da dobije bolje i povoljnije uslove na tržištu električne energije. Ono što smo mi u ovom trenutku iskoristili kao vlada Republike Srpske, iskoristili smo ovaj trenutak potrebe za zelenom energijom na najbolji mogući način. Riječ o investicijama od par milijardi eura na cijelom toku Drine. Jednostavno Republika Srpska ne bi imala kapacitete financijske, niti bi imala mogućnosti da se zaduži za ovako kompleksne projekte. Znači, iskoristili smo ljudskih kapaciteta. Naravno, govorimo o ogromnom broju radnika koji će da radi tu u sljedećih 50 godina. Ali gospodin Krasmanović tvrdi da će oni dovesti, ne znam, Tajlanđane, dovesti još jeftiniju radnu snagu. To jednostavno nije istina. To jednostavno, ljudi koji znaju raditi na tim poslovima. To jednostavno neće biti, jer vlada Republike Srpske neće dozvoliti da se tako nešto desi, mada i tu nema ekonomskog rezona da do takvog nečeg dođe, a mi ćemo da se pobrinemo kroz određene transakcijone dokumente, pa sam ugovor o koncesiji, da do takvih stvari ne dođe. I naravno, kao odgovorna kompanija Njemačka, čiji vlasnik jedna njemačka država u većinskom vlasništu, naravno da neće dozvoliti sebi luksuz da nas kao Republiku Srpsku, kao Elektroprivredu Republike Srpske ne shvati kao partnera. Jedino u partnerskom odnosu možemo da ovaj projekat napravimo. Mm-hmm. Također se ovih dana moglo čuti, Možemo samo reći, govori o tim stalnim milijardama. Evo, mi smo dali stanare, rudnik, EFTI, pa gdje su te milijarde, gdje je ta termoelektrana silna koja je napravljena. Isto tako dali smo ovom ovdje ugljeviku, Srdarovu, kako se zove Čečen, dali smo mu isto, gdje su te, u Čezu smo dali milijarde isto dole da pravi termoelektranu Gacko, nema ništa. Tu se samo gađa nekim milijardama, a u principu efekata na terenu tu apsolutno nema. Nažalost, ono što vi pričate, izvinjavam se, jednostavno, evo, u primjeru... termoelektrane stanari. Naravno, to su projekti dugoročni i veoma kompleksni. A svake godine 100 miliona maraka uglja iz stanara proda Hamović. Pazite, termoelektrana stanari treba da krene sa početkom građevinskih radova
do kraja godine kad će početi da se radi na samom objektu. Znači 560 miliona eura je u pitanju investicija i kredit od kineske razne banke koje je investitor dobio, treba da bude realizovan do nove godine. Znači već sada postoje, do sad je EFT uložio preko 70 miliona eura u razvoj ovog projekta što je na terenu, što neko ne može doći i odnijeti. Uložio je oko 6 miliona maraka je dao na ime koncesionih naknada, a na ime poreza, taksi, doprinosa i tako dalje u budžet Republike Srpske je do sad dano 60 miliona maraka. Znači, mi ne pričamo šuplje priče. Pričamo o projektima koji traju godinama. Uzeo je sebi prije 2005. kada oni nisu ušli u taj rudnik. Da, ali dali smo rudnik da napravi termu pod plaštom. To je jedan bio rudnik u kojima rudari nisu imali redovno plate. Bilo je oko 200 i nešto rudara zaposleno, sad ih je oko 460, primaju redovno plate i to dobre plate. Stanari, ako prođete danas, to je mjesto koje živi, gdje se prave restorani, gdje se nešto dešava, gdje narod lokalni ima koristi i tekako od tog rudnika. Da nije bilo te privatizacije, situacija bi bila vjerojatno drugačija. Pričamo o termoelektrani, pričate o milijardama. Naravno. Ja sam rekao, vi ste rekli milijarde, ili tako rekao, milijarde dolara. Rekli ste da stanari će koštati milijarde dolara. Evo, data je to prije 5-6 godina EFT, još je zemljana podloga. Nema termoelektrane, čovjek eksploatiše ugalj. Isto tako će ovaj Čečen, nema terme, da, on će početi ugalj da vuče. Ja vas molim da to radimo ugovorima, rokovima. Vi jednostavno karikirate stvari, znači miješate određene projekte. Oni su dobili koncesiju na eksploataciju rudnika. U to vrijeme nije bilo govora o termoelektrani. Tek 2008. godine oni su potpisali koncesijni ugovor za izgradnju termoelektrane i to je projekat koji traje. To nije autoput, to nije polaganje betona u roku od mjesec dana, to su dugoročni projekti, veliki objekti, kompleksni radovi. I na kraju će nestati uglja će nestati. Vratimo se. Pazite, mi moramo da koristimo svoje resurse i na bazi tih resursa koristimo. Na bazi tih resursa pogledaj, moramo da otvaramo politiku vlade za narednu godinu i vidjet ćete kako ih koristimo. Ne govorimo sad o ekonomskoj politici vlade naredne godine, govorimo o projektima koji su realnost na terenu i koji će biti realizovani. To što vi smatrate da to neće biti, jednostavno i vi znate da nije, ja da nije da tako, se, jer ja želim da to bude. Stvari, mi želimo da to bude, ali poštujte tačno ugovore, poštujte rokove, naravno poštujte da datu riječ koju kažete. Pitajte ugovore, naravno, ljude, uključite građane odlučivanje, uključite javnost, uključite akademsku zajednicu, pitajte ljude profesore s fakulteta. To je upravo ono što mi radimo. Znači, sve što je do sad napravljeno, rađeno je u skladu sa... Kako nemamo odgovor? Nemamo odgovor, onaj odgovor koji vi želite, a to je da se ništa neće dešavati. Žao mi, ja vam takav odgovor ne mogu da dam. Znači imamo projekte, imamo konkretne radnje, imamo konkretne dokumente, dajte imamo te projekte, konkretne evo, samo ugovore. Da i vidimo, nek dođe naravno, ta elektroprivreda, molim vas, jedno nemojte da se ljudi straše, nek dođu brzo, da im damo, da pokažete projekte. Veoma brzo ćete na terenu vidjeti određene radove i građevinske radnje na određenim lokacijama, tako da je to nešto što vam ja sad mogu da kažem. Nažalost, ne mogu da vam kažem ono što vi želite da čujete, tako da, evo. Ja želim vama da to sve funkcioniše izvanredno. Mi smo samo tu da vam pomognemo. I večerašnja diskusija, sam tako shvatio i voditeljicu, jeste da razmijenimo mišljenja i da kažemo šta su argumenti. Bez ikakve temperature. I ne treba niko da se ljuti. Ovdje je činjenica da ovaj ugovor je površan, da ovom ugovoru nema nikakve obaveza. Istina je da za Bug Bijelu je tužba baraka, jer smo isto ovako dali baraku 98. godine koncesiju na Bug Bijelu, pa je na tužbi. Dali smo Srbiji 50-50% da pravi isto tako Gornju Drinu, pa je to stalo. Evo smo raspisali tender na 51-49, a ugovor zaključili 60-40. Svaka stvar je improvizacija. Ja vas molim, pa to je i naša svima nama obaveza. Dajte projektnu dokumentaciju, dajte revidente da pregledamo projektnu dokumentaciju, da imamo šta je u sklopu projektne dokumentacije kroz studiju koja je opravdanost izgradnje ušlo da će taj strateški partner uraditi na području na kojem se nalazi objekat, da ne bude raubovanje resursa, da to bude projekat koji će pokrenuti čitav taj prostor, da će od toga imati korist čitava Republika Srpska, da za taj projekat već počnemo školovati naše ljude da mogu da rade na toj mehanizaciji i da mogu biti uključeni, a ne da pričamo samo prazne priče i floskule. Ovo mora biti razvojni projekat koji spašava Republiku Srpsku i Srbiju i bude zajednički za Srbiju, Crnu Goru i ovaj prostor Bosne i Hercegovine Republike Srpske. Jer se već